Kratkoročni akcioni plan za kontrolu aerozagađenja u Boru je važan dokument koji se u potpunosti mora poštovati. Između ostalog, informisanje javnosti o stanju kvaliteta vazduha u gradu je važan segment ovog plana i on je delimično ispunjen postavljanjem infotable na zgradi Doma zdravlja. Ono što nedostaje je toksikološka laboratorija, rečeno na konferenciji za novinare Gradskog odbora Stranke Slobode i pravde u Boru. Sada govorimo o sprovođenju tog akcionog, kratkoročnog akcionog plana. Jedna od stvari jeste to da je u tom planu, a po zakonu zaštiti vazduha, navedeno da građani Bora moraju biti istinito i pravovremeno informisani o stanju životne sredine i o stanju vazduha. I delimično je tako nešto ispunjeno. Mi imamo sada ekran na vrhu Doma zdravlja na kome možete vidjeti koncentracije sumpor dioksida koje jesu pohvalno i za kompaniju i za grad stavljene u zakonom dozvoljene granice. Međutim, tu nemate izveštaj Instituta za rudarstvo i metalurgiju koja je u posljednja tri mjeseca govore o tome da arsen i kadmijum prekoračuju 30 puta preko prosječnih godišnjih ciljnih vrednosti. Dakle, pravovremeno istinito informisanje građana, ja apelujem na gradsku vlast da se to ispuni također iz tog plana i da na ekranu na vrhu Doma zdravlja se dodaju mjesečni izveštaji Instituta za rudarstvo i metalurgiju. Međutim, drugi deo kratkoročnog akcionog plana na koji je dalo odobrenje i Ministarstvo za zaštitu životne sredine, podržalo taj plan, jeste toksikološka laboratorija za koju je grad uspeo, po mojim informacijama, da obezbedi opremu. Međutim, imamo problem nedostatka kadra. S obzirom na to da je toksikološka laboratorija neophodna građanima Bora, tražit ćemo od nadležnog ministarstva da obezbedi kadar za njeno funkcionisanje. Aktualne vlasti predlažemo da ovim stručnjacima obezbedi stambeni prostor ustupanjem stanova koji su u gradskom vlasništvu, napomenula Živković na konferenciji za medije ove partije.